Današnja sednica Okružnog štaba za vanredne situacije imala je svečani i radni deo. U prvom je obeležen Svetski dan civilne zaštite, koji je ustanovljen 1990. godine odlukom Generalne skupštine Međunarodne organizacije civilne zaštite. Civilna zaštita je skrajnuta i nepravedno devastirana i u našoj zemlji, tako da se sada preko sektora za vanredne situacije uvodi na velika vrata, jer je neophodno da se infiltrira u sve privredne sisteme, u celo društvo, kako bi se podigla svest ljudi o značaju civilne zaštite, jer smo i mi kao i sve države potencijalno u opasnosti od bilo kakvih elementarnih nepogoda i nesreća koje mogu da se zadese. U radnom delu razmatrano je nekoliko važnih tačaka. Imaćemo takođe tačku stanja u Pirotskom upravnom okrugu u proteklom zimskom periodu, kakvo je ispunjenje planova koje su imale službe u zimskom periodu i tačku aktuelno stanje epidemije afričke kuge kod divljih svinja na teritoriji Pirotskog okruga, jer ste vi upoznati sa tim problemom, da kažem, jer smo mi proglašeni kao zarazno područje i imali smo veliku akciju depopulacije i kod domaćih svinja, bez obzira što nije nađen ni jedan uzorak i pozitivan rezultat na afričku kugu kod domaćih svinja. Ovo se odnosi na divlje svinje i na lovište. Na današnjoj sednici Okružnog štaba za vanredne situacije usvojeni su i planovi i preventivne mere za odbranu od poplava, požara na otvorenom i šumskih požara za naredni period.